Dobro večer, poštovani gledalci. Na početku emisije govorimo o fudbalu. Centru pažnje ovdašnje sportske javnosti je sutrašnja utakmica fudbalera Banjalučkog Borca i Tuzla Citya. Crveno-plavi bi pobjedom kolo prije kraja obezbijedili titulu šampiona Bosne i Hercegovine, drugu u istoriji kluba, i tim povodom s nama u studiju je jedan od svakako najzaslužnijih za sjajna izdanja Banjalučana ove sezone, golman Bojan Pavlović. Bojane, dobro večer i dobrodošli u našu emisiju. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Evo, do dugo očekane titule dijeli vas još samo 90 minuta. Pred vama je svakako najvažnija utakmica ove sezone, jedna od najvažnijih u istoriji kluba posljednjih 20-30 godina. Jeste li spremni za ovaj meč? Kakva je atmosfera u ekipi? Pa mogu reći da je sjajna atmosfera u ekipi, da svi jedva čekaju nedelju i da istrčimo na teren. I mogu reći da smo svi jako srećni što smo došli u ovu situaciju, da možemo kolo pred kraja da pred svojim navijačima odigramo odlučujuću utakmicu i svi se nadamo dobroj predstavi i pobedi i osvajanju titule. Ja, u petak prije podne ste saznali tu sjajnu vijest da ćete pred svojim navijačima igrati sutra, ukoliko naravno bude sve u redu sa njima, i proslaviti titulu šampiona Bosne i Hercegovine. Danas je počela prodaja karata, traži se ulaznica više, velika je euforija ovih dana u Banja Luci. Da li se to prenijelo i na igrač, osjetili se to u timu? Jeste uspjeli to nekako kanalisati, možda gurnuti onako sa strane i ostati smireni, naravno, s koncentrisanje na sutrašnji meč? Dobro, naravno, koliko god mi se trudili da to gledamo kao i svaku drugu utakmicu, naravno da se osjeća mala doza euforije, ali mislim da smo svi spremni i da, kažemo, opet jedva čekamo da počne ta utakmica, svi smo svesni šta nam donosi i sigurno da će svi dati svoj maksimum da dođemo do pobjede. I još jednom bih želeo kažem da mnogo nam znači što će se konačno publika vratiti na stadione i svi bi želeli da se taj trend nastavi i da i u toku sljedeće sezone se vratimo u normalu. Nema sumnje da će navijači na stadionu i oko stadiona napraviti ambijent kakav je nedostajao cijele sezone. Sad malo o samoj utakmici. Svakako neće biti lako jer ekipa iz Tuzle je izuzetno kvalitetan tim koji je u većem dijelu ove sezone bio i konkurentan za izlazak na evropsku scenu. Igrali ste već dva puta sa njima ove sezone, pobijedili ovdje u Banja Luci 2-0, ali izgubili u Tuzli 2-0. Ovdje u Banja Luci strelci su bili Danilović i Zirkić. Pa tako je. Naravno, danas ne očekuju ni malo lak zadatak. Ekipa Tuzle, ako se ne varam, i dalje ima matematički ima izlaz u Evropu i samim tim da imaju i oni svoju računicu, sigurno neće doći ovdje sa belom zastavom. I možemo očekivati jednu zaista dobru i otvorenu utakmicu i mi se nadamo da ćemo se mi na kraju radovati. U drugom dijelu sezone ekipa zaista igra sjajno. Stvarili ste nekoliko fantastičnih pobjeda, na kraju krajeva nadoknadili tih 13 bodova za ostatka u odnosu na Sarajevo. Da li ste vjerovali na početku polusezone da se to može desiti? Pa mislim da kogoda kaže da je vjerovao u ovakav ishod, da ne kaže to iskreno. Naravno da smo se mi potajno nadali i svi smo radili svaki dan i davali smo svoj maksimum da bi došli uopće do ove situacije. Ovo je nije samo zasluga igrača, naravno, nego i stručnog štaba i uprave kluba i svih zaposlenih u klubu i navijača i celog grada. I naravno, svi smo srećni zbog toga. I odbrana na čelu sa tobom obavila je zaista jedan fantastičan posao. Iako ste bili lišeni usluga, recimo, Marka Jovanovića u ovom drugom dijelu sezone, povrijedio se i Đorđe Milojević. Tako da su i neki igrači igrali na neprirodnim pozicijama, Uzelac, Ćosić. Međutim, uspjeli ste to nekako sve da ukomponujete, da to izgleda zaista odlično na terenu. Pa jeste, imali smo dosta problema, kao što ste rekli, sa ekipom u toku ove polusezone, ali pokazalo se opet da je dobra atmosfera na kraju presudila i svi momci su bili zaista željni dokazivanja, željni igre i bili su željni toga da dođemo uopšte do ovoga sada. Koliko si ti zadovoljan svojim igrama, svojim partijama? Ove sezone je na 10 utakmica uspio si da sačuvaš mrežu netaknutom. Imao si jednu povrijedu, povrijedio se tačnije u Mostaru protiv Veleža, uspio si to da zaličiš, sad je sve okej. Tako je, pa da. Imao sam tih manjih problema, ali naravno sada je sve u najboljem redu i svi su spremni, svi će dati svoj maksimum i kažem opet jedva čekamo da počne ta utakmica. I evo još na kraju da te pitam za kup koji si igra u srijedu. Naravno,
koncentracija na sutrašnjoj utakmici, ali vjerujem da malo razmišljate i o toj utakmici u srijedu u Tuzli protiv Sarajeva i naravno jednoj prilici koja se nudi, a to je da osvojite duplu krunu. Pa jeste, naravno, deli nas u par dana, možemo zaista ući u istoriju kluba. To do sada borac nije osvajao duplu krunu i mogu reći samo da nije da ne razmišljamo, ali naravno fokusirani smo pre svega na ovu utakmicu u nedelju. Kao i cijelo prvenstvo i ovaj drugi deo, kao što ste rekli, imamo jednu sjajnu seriju i zaista svaki put smo išli od utakmice do utakmice, svaku narednu pripremamo najnormalnije kao bilo svako drugo, tako će biti i sada. Dobro, hvala vam i sretno sutra protiv Tuzle. Utakmica počinje u 17 časova na gradskom stadionu. Možda neka poruka za navijače? Hvala i vama. Naravno, voljeli bi da publika dođe u što većem broju. Koliko god je to moguće, sada ne znam tačno koliko će biti dozvoljeno, ali svi bismo voljeli da to bude u što većem broju. Hvala još jednom gostovanju. Hvala vama.